pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Poštovani gledaoci i slušaoci, dobroveče. Pratite posljednje ovo sedmično izdanje Vogošanske hronike. Privode se kraju radovi na rekonstrukciji travnjaka stadiona Hakija Mršo. Sutra će biti obilježena 32. godišnjica bitke za Nabožić i godišnjica formiranja 3. Vogošanskog odreda. Za manje od dvije sedmice planirano je da se završe svi radovi na rekonstrukciji travnjaka stadiona Hakija Mršo, koji su počeli prije dva mjeseca. U toku je postavljanje podloge sa vještačkom travom po najvišim evropskim standardima. Sredstva u iznosu od oko 772.000 konvertibilnih maraka osigurali su Federalno ministarstvo financija i općina Vogošća. 3. juna ove godine počeli su radovi na rekonstrukciji travnjaka stadiona Hakija Mršo. Projekat je to vrijedan oko 772.000 konvertibilnih maraka, kojim će prvi put od osnivanja fudbalskog kluba Unis i izgradnje stadiona ovaj sportski objekat dobiti teren sa vještačkom travom. Mogu da kažem da privodi se kraju, jel? Evo, montira se ova vještačka trava i u narednih 10 do 15 dana eventualno treba da bude i taj dio gotov. Najveći dio posla odnosio se na zemljane radove koje su izvodili radnici firme Niskogradnja Durmić iz Ilijaša. Zbog visokih temperatura uslovi za rad nisu bili baš idealni. Što se tiče vremenskih prilika, baš nisu pogodovali. Bile su velike vrućine i onda su ljudi stvarno, ja moram ovim putem da zahvalim Durmić Niskogradnji firmi iz Ilijaša koja se stvarno potrudila i sve ove građevinske, ove pripremne radove što se tiče drenažnih kanala i što se tiče nasipanja tampona, valjanja i same pripreme za montažu vještačke trave su odradili stvarno na jedan korektan način i na zavidnom nivou po svim onim vremenskim neprilikama. Kiša nije bilo, tako da stvarno su potrudili se da taj dio odrade, hajde kažem, na vrijeme. Direktor Kantić ističe da će svima koji će koristiti ovaj teren sa vještačkom travom biti olakšan trenažni i takmičarski proces, a troškovi održavanja terena bit će znatno manji. Obzirom da nemamo adekvatan pomoćni stadion i onda smo došli u situaciju da nemamo više izlaza što se tiče tih uslova i terena samog. Ovaj teren, ova vrsta terena koja se sada ovdje završava je, hajde da kažem, posljednja klasa u Evropi koja je počela na ovaj način da se radi. Znači, prije se ove vještačke trave montirale direktno na pjesak, sada ide ispod guma, što vidite ovu crnu podlogu koja daje mekoću i sve ostalo, tako da je ovo baš je teren stvarno evropski. Sezona u drugoj federalnoj ligi počinje 17. avgusta, ali će svoju prvu prvenstvenu utakmicu na novom travnjaku igrači Unisa odigrati u 3. kolu protiv Visočke Bosne. Mi smo bili primorani da prilikom izvlačenja koje je bilo prije 2-3 dana tražimo dva gostovanja, što nam je Nogometni savez Zeničko-Dobojskog kantona omogućio i dao nam je tu priliku, jer iz razloga nismo znali da i kad možemo tačno da završimo, tako da ne bi došli u situaciju da nemamo gdje igrati. Znači, igramo dvije gostujuće utakmice, prvo kolo je u Žepću, drugo je u Maglaju sa Natronom i onda tek 3. kolo ovdje u Vogošću, ako Bog da, sa Bosnom iz Visokog. Po završetku svih radova u fudbalskom klubu Unis planiraju svečano otvorenje novog travnjaka stadiona Hakija Mršo, za kojeg su sredstva osigurali općina Vogošća i Federalno ministarstvo financija.
Sutra će biti obilježena 32. godišnjica bitke za Nabožić i godišnjica formiranja 3. Vogošćanskog odreda. Protokolom je planirano polaganje cvijeća na šehitlucima u Svrakama i u Brezi, nakon čega će prigodan program biti upriličen na platou Ravnog Nabožića. I ovaj događaj organizuje Jedinstvena organizacija boraca Unija veterana općine Vogošća. Obilježavanje 32. godišnjice formiranja 3. Vogošćanskog odreda i bitaka koje su vođene na prostoru Ravnog Nabožića organizuje Jedinstvena organizacija boraca Unije veterana općine Vogošća u saradnji sa koordinacijom boračkih udruženja, a uz podršku općine Vogošća. Za sve građane koji žele prisustvovati manifestaciji, organizovani prijevoz. Ispred mjesne zajednice Tihović u 8:45 krenuti minibus, ispred Sagore će isto tako krenuti minibus u 8:45 i ispred opštine Vogošće u 9:00 treći minibus će krenuti. Onda ćemo otići do Semzovca na spomin obilježje gdje ćemo položiti cvijeće i pružiti fatihu svim našim šehidima i onda ćemo krenuti prema Brezi gdje ćemo svi zajedno otići na šehijsku mezarje Breza gdje će se pružiti jasu. Poslije toga ćemo se uputiti prema Ravnom Nabožiću gdje će biti centralna manifestacija koja će početi 13:00 i tu će se klanjati podne namaz i pružiti fatiha i položiti cvijeće svim našim šehidima i poginulim borcima. Ovu priliku koristim da pozovem sve pripadnike Armije Republike Bosne i Hercegovine, tako i građane, da nam se pridruži i da zajedno obilježimo ovaj jedan značajni datum. Na prostoru Ravnog Nabožića tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu poginuo je 51 borac Armije Republike Bosne i Hercegovine. Kao što je poznato, znači u okoljenu Sarajeva su bila dva odreda naših boraca, to jest Vogošćana, i jedan odred je bio van Vogošće, to jest prema Ilijašu, to jest Brezi, i igrom slučaja, znači i okolnostima koje su tada slijedili, desilo se to da jedan dio naših građana, naših saboraca je morao izaći prema Brezi, prema Ilijašu, znači tamo su formili taj bataljon i učestvovali su u odbrani Bosne i Hercegovine, to jeste slobodnih vogošćanskih teritorija izvan opkoljenog Sarajeva. Kad je riječ o 126. brigadi, Brdskoj brigadi u kojoj su oni učestvovali, dali su značajan doprinos u odbrani Republike Bosne i Hercegovine i tim povodom evo i obilježavamo taj njihov značajan datum. To su stvari Vogošćani, ljudi, naši borci koji su učestvovali u toku agresije na Republiku Bosne i Hercegovine. Iz organizacionog odbora obilježavanja ovog značajnog datuma pozivaju sve građane da se sutra organizovanim prijevozom upute do Nabožića i odaju počast šehidima i poginulim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine. Napominjemo da su mještani mjesne zajednice Gora u organizaciji Savjeta mjesne zajednice napravili akciju uređenja puta do spomen obilježja na Nabožiću kako bi se moglo nesmetano doći i preko Gorskog brda. Na svečanoj sjednici Općinskog vijeća Vogošća upriličenoj povodom 24. juna dana općine, među onima kojima su uručena najviša općinska priznanja je i vogošćanski karatista Amir Zunđa. Amir već godinama karate trenira u klubu Sambon i do sada je klub, općinu i državu Bosnu i Hercegovinu predstavljao na nekim od najprestižnijih takmičenja. Amir karate trenira u klubu Sambon, noslac je smeđe crnog pojasa i pod budnim okom trenera Kenana Alikadića i Amera Varajića posljednjih godina postiže veoma zapažene rezultate, pri čemu je osvojio više od 40 medalja na balkanskim prvenstvima, prvenstvima kantona Sarajevo, Federacije BiH, državnim te domaćim i međunarodnim takmičenjima. Zahvalnica općine Vogošća mu mnogo znači. Veoma sam ponosan što sam dobitnik ove nagrade. Zahvaljujem se svima koji su me predložili i obećavam da ću u narednom periodu se što više truditi, biti bolji i uspješniji. U prošloj godini je bio učesnik najprestižnijeg takmičenja u karateu za djecu Svjetskog kupa za mlade u Poreču, gdje je dostojno predstavio svoj klub i općinu Vogošća, te osvojio 3. mjesto i bronzanu medalju.
Osvojio sam mnogobrojnih medalja, kao što su treće mjesto sa Balkanskog prvenstva, drugo mjesto sa Balkanskog prvenstva, kantonalne medalje, federalne medalje i državne medalje. I kako se osvajaju medalje na tako značajnim prestižnim takmičenjima? Pa tako što sam na treningu se baš jako trudio i zavolio sam taj sport baš jako. A recimo, imaš ti neke planove i snove šta bi to volio da ostvariš u svojoj sportskoj karijeri? Moje snove su da budem svjetski prvak. Ko je tebi uzor? Moj trener Kenan Alkadić. A brat Emir? Ide moj trener Kenan Alkadić. Treninge imamo svaki dan i odlučio sam zato što sam ga zavolio da bi se mogao odbraniti ako bi me neko napao. Da li bi preporučio drugoj djeci, dječacima i djevojčicama da odaberu upravo karate? Preporučio bi. Koji si razred? Sad ću u 7. razred. Ideš u školu Mirsad Brnjavarac, kakav si učenik? Odličan sam učenik. Da li se to podrazumijeva kad je neko odličan učenik da voli sport i kad je dobar sportista da voli učenje? Jeste. Amirov rad, trud, zalaganje, kao i njegovi rezultati su prepoznati i od strane općine Vogošća. Pa mu je tako prošle godine dodijeljena sportska stipendija za postignute vrhunske rezultate. Ni najstariji Vogošćani ne pamte ovako toplo ljeto. Juli je sa nekoliko toplotnih talasa i temperaturama preko 30 stepeni bio najtopliji od kada se vrše mjerenja. Građani su tražili načine da se raslade, a ljetne vrućine najteže su podnosili hronični bolesnici i starije osobe. Dugo toplo ljeto nastavlja se i u avgustu, ali sa svježim jutrima i bez tropskih noći. Nakon nekoliko dana sa temperaturama preko 30 stepeni, ovog 2. avgustovskog dana ipak se malo lakše diše. Za dane vikenda najavljeno je osvježenje praćeno kišom i pljuskovima, ali će se svi složiti u jednom. Ovo je do sada najtoplije ljeto koje ne pamte ni najstariji Vogošćani. Ne pamtim, ovdje u Sarajevu, ali u drugim mjestima je bivalo. Odakle ste? Iz Goražda. Kako je Goraždu? U Goraždu isto ovako pakao. Jedva izdržim još ovo bolestan čovjek, ali šta ja mogu, tako me našlo što kažu. Kažu da nikad juli nije bio toplik ove godine. Ova je godina komplet teška, inače. Prošla nije bila ovako, jest bilo toplo, nije ovako. Danas je lakše, ali posljedice imaju jedno, dva, tri dana ovako. A inače je zafrkano, boga mi. Super, šta hoćeš? August, danas je drugi, jel tako? E danas ti Aliđun. Znaš li ti koliko temperatura je bila prije? Meni je 72 godine. Ne znam. Kakve su temperature bile? Kakve su bile? I gori od ove. Na Aliđu. Znači 45, 50 stepeni. Ja sijeno s babom kupila. I nikom ništa. I kome je bilo? Dego danas, danas udari kiša, vidjet ćeš kako će plakat. Nikad nije do sad. Nije. Meni je 83 godine. Ovo je vama najtoplije ljeto? Najtopliji. I kako ste ovo sve ovih dana? Pa, nekad dobro, nekad loše, kako kad. Ja sam ovdje ostanujem u ovoj zgradi, sama. Bilo vruće. Pa ja što? U Federalnom hidrometeorološkom zavodu najavljuju da će u pogledu višegodišnje temperature i avgust biti nešto iznad prosjeka. Danas i sutra moramo biti spremni na poneki pljusak kada su u pitanju padavine u Bosni i Hercegovini i u takvim okolnostima imat ćemo to blago osvježenje, ali nažalost uz kišu dolazi povećana relativna vlažnost zraka pa će i sparina nakon ove kiše biti jedan od problema za građane Bosne i Hercegovine. Od nedjelje slijedi stabilizacija koja se očekuje naredne dvije sedmice, tako da u augustu mjesecu, barem u ovom prvom dijelu augusta mjeseca, očekujemo više stabilnijih sunčanih dana bez padavina, a temperature zraka lagano rastu, tako da će krajem iduće sedmice već biti i 35 stepeni u glavnom gradu Bosne i Hercegovine, na jugu i krajnjem sjeveru i 40 stepeni Celzijusa. Jutro i noći će biti ugodniji, a značajniju promjenu vremena očekujemo tek nakon 20. avgusta. Najvjerovatnije nakon ove dvije sedmice kiša će biti sve češća i češća obzirom da izlazimo iz ljeta, tako da u centralnim predjelima nakon, možemo to slobodno reći, 15. augusta bit će češće padavine u odnosu na ovaj prvi dio mjeseca augusta kada ćemo imati puno više sunca.
Dakle, dugo toplo ljeto se nastavlja, ali ne kao u mjesecu julu u kojem smo imali visoke dnevne temperature, tropske noći, teško smo spavali, ali nalazili načina da se rasladimo. Uprkos brojnim naporima općine Vogošća, komunalnih preduzeća, pojedinaca i udruženja da se Jošanički potok održi čistim i bez smeća, primjer koji smo jučer zabilježili na ovom lokalitetu govori da mali broj nesavjesnih i osoba bez osnovnog kućnog vaspitanja za samo jedan dan može napraviti ogromnu štetu izletištu, prirodi i konačno svima nama. Zato bi trebalo svaki takav primjer prijaviti nadležnim. Na veliku žalost istinskih zaljubljenika u prirodu, ovi drugi ostavljaju vidljive tragove svojih dolazaka. Ogromne količine smeća su na svakom koraku. Rijetki pojedinci, među kakve spada i naš sugrađanin, svojim primjerom i domaćinskim odnosom pokazuju da ima još istinskih ljubitelja prirode. Dolazi iz Blagovca kako bi nasuo vodu i sam je jako iznenađen onim što je danas vidio. Pa ovo bi trebalo isto ko što učenici čisti gore po oko Pretesa i Tasa pa i do Motke, ovo bi trebala akcija jedna da se očisti. Ovo je stvarno grozno, svaki dolazi ovdje narod, to kada se odmori da malo prirode vidi i tako. Ovo nikad nije ovako bilo, vazduh je bilo čisto i nema ni vode, treba kad izađe građanin ovdje se napije vode i svega. Na ovom mjestu, osim mira, čistog zraka, kriju se izvori kvalitetne vode, pa se nerijetko mogu vidjeti građani koji dolaze i sipaju. Brojni su i drugi šetači koji uživaju u svojim rekreativnim šetnjama. Nažalost, slika koju smo zatekli ne ohrabruje. Brojni apeli upućeni građanima da ovo izletište koriste na način kako je to i zamišljeno za odmor, rekreaciju, nisu dali željene rezultate. Sramota je ovo, stvarno. To bi samo poručio. Ovo bi trebali neki stražari da imaju i da se kažnjaje. Kogod ovo baca da se kažnjaje, ovo ovako i kod kuće radi. Eto, ništa ne mogu drugo da kažem, vala da... Ja dođem zbog ove crne šume jer ja sam preživio puno nešta u ratu i ubijen i zarobljen bio i sve i ranjava. Što kad dođe malo, eto, prirode, malo što kaže, kosti promijeni, odmah se promijeni u kostima, a čovjek dođe u crnu šumu i u prirodu. I onda kad dođemo ovdje se da vidimo ljepotu, vidimo ovaj... Ja, a vidimo što kao smeće, ovo je stvarno, ovo nikad nije ovako bilo, eto, ja svake godine dođem, što kao nikad, kažem, ovo bi trebali neki čuvare da se ubaci, pa nek budu u civilu, da ne bude što kažeš, i da prohoda, da vidi šta to narod radi. Tokom godina općina Vogošće je uložila značajna sredstva u uređenje ovog lokaliteta. Izgrađene su obol utvrde u više navrata, popravljeni hladnjaci, postavljena ograda, uklanjano smeće. Svoj doprinos daju udruženja koja djeluju na području općine Vogošća. Na veliku žalost svih nas neodgovorni pojedinci nanose ogromnu štetu okolišu i svojim ponašanjem i ovim silnim deponijama pokazuju da nisu prijatelji niti prirodi niti našoj lokalnoj zajednici općenito. U naselju Malešići, negdje na razgraničenju općina Ilijaš i Vogošća, počeli su dani aronije na plantaži čija površina je oko 7,5 duloma. Tokom ovih dana svi posjetioci mogu doći na plantažu i samostalno brati aroniju po simboličnoj cijeni. Na dane aronije u Malešićima tradicionalno dolaze i građani iz svih dijelova kantona Sarajevo. Manifestacija se održava 8. godinu zaredom. Ova godina bila je prilično topla i takva klima ne pogoduje aroniji. Kad uđemo dole u aroniju, da vidimo kakva nam je godina. Godina je užasno topla, vruća. Znate da aronija ne voli temperaturu preko 30 stepeni i ona je već počela da vraća sok iz ploda u korijen. Kuda imamo negdje oko 7,5 duluma, ne znamo koliko će biti ove godine. Ako ostane vrijeme kako je danas i kako su najavili sutra, onda će biti nekih, slobodno govoreći, možda 8 do 10 duluma. Prije 3 dana smo počeli. Građani, oni koji znaju šta se ovdje dešava već, kako rekao, 108 godina, dolaze i najljepše vrijeme za branje ujutru negdje, kad je toplo vrijeme, od pola 8 pa do jedno pola 11, popodne negdje od 4 do 8 sati.
Ova biljka spada u najmoćnije antioksidanse na planeti. Spisak njenih dragocenih svojstava je duga. Oni najbitniji su da doprinosi bolje cirkulaciji i čisti krv. Dobar je saveznik u borbi sa glavoboljom, migrenom i povišenim krvnim pritiskom. Pozitivno utiče na crijeva i želudac, otklanja dijareju, doprinosi imunitetu, onemogućava da se virusi i bakterijske infekcije razvijaju. Najdragocijenije utiče na jetru i žuč, a pomaže i kod mršavljenja. Znaju građani, posebno oni koji imaju potrebu za rovno, oni dolaze, naberu 20-30 kg koliko je dovoljno za jedno domaćinstvo. Od soka, znate, u škrinju stavite i svake godine, ja evo u ovim godinama nešto novo naučim o Aroni. Prije nekog vremena, pošto sam se ja dugo bavio odbojkom i trenirao ekipu, dođe moja jedna bivša igračica i kaže, trener, što niste rekli da Aronija dobra za mršanje? E, rekao, to mi je najnovije, to nisam znao, sad kad dođe televizija, reću, debelina valde. Koristiva je, znači, od zrelog ploda, od sušenog ploda, od lišća, tako da kompletno možete, znači, i čajeve pripremati, sokove, džemove i sve ostalo. Je li Aronija teška za održavati, jer imali ste sad i neka hladnija i kišnija ljeta i evo imali ste ove godine temperaturne rekorde u plusu i tako dalje. Sama Aronija za održavanje je izuzetno lagana za održavanje. Znate, skinete travu, pokosite, malo isfrezate, nema prskanja, morate nakon tih nekih 7-8 godina malo one deblje povaditi, to jest orezati. Ništa, nema prirodni neprijatelj, tako da se ona sa svim izbori. Aronija je relativno nova voćna vrsta koja se može saditi na okućnicama jer djeluje veoma dekorativno i na plantažama je vrlo zahvalna za podizanje i održavanje rasada. Poštovani gledalci i slušalci, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju Vogošenske hronike. Hvala na pažnji, doviđenja.